I počinje svjetsko prvenstvo u penalima u Japanu. Prvi meč igra domaćin Japan i Solomonska ostrva. Prisuta Jamie Ward za goste. I vodi Solomonska ostrva 1:0. Wakabayashi 1:1. Evo Japana. Uf, bio je blizu. Kentaro. Minagawa. Hajde sa nogu. Dva, dva, Japan se vratio. Tri, dva. Tri, tri. Uf, 4-3, bio je opet blizu golom. O, Japan maši, 4-3 ostaje. O, dobro je. 4-3 ostaje. Miyamoto, 4-4. Nastavlja se dalje. 5-4. O, go. 5-5. Bravo. 5-5 ostaje. Japan pobjedio. 6-5. Solomonska ostrva. I to je bilo sve za ovu. I odigrat ćemo još jednu utakmicu. To je isto iz iste grupe. Sad favorit grupe za osvajanje titule. Španija. Protiv reprezentacije Zambije. Da vidimo favorita. To sam trebao sam malo.